Srdačan pozdrav iz Čelića, gdje je prije nekih 6 sati počelo Jagodarevo. Sajmište je impozantno, mirisno i sočno zbog jagode kojom ovdje ni ove godine ne uskudjevaju. Sajam traje do nedjelje, ukoliko ste u prilici postanite njegovim dijelom, a ako ipak niste, evo, mi vam prenosimo dio atmosfere. Sve mi znači, sve. Ponosan sam što su naše komšije, proizvođači, baš ovako uspješni i rade ovo što rade. Ja sam iz Janje i došli smo ovdje na sajam Jagodarevo. Moj muž iz ovih krajeva, pa mi to često dolazimo. Ima i muzika organizovana u Čeliću 3 noći, tako da možemo se provoditi. Ne samo u Bosni i Hercegovini, mi smo najveći proizvođač jagde po broju stanovnika u Evropi. To zasigurno Bosna i Hercegovina mora znati i zasigurno viši nivoj vlasti moraju to podržati, kako općinu Čelić i prije svega naše poljoprivredne proizvođače jagode. Domaćini su od ranih sati na nogama trudeći se da sve bude besprijekorno, a onda su počele stizati zvanice. Vrpcu na ulazu u sajmište ove godine presjekli su domaćin i 2 ministra, jedan s kantonalnog, drugi sa federalnog nivoa vlasti. Sada smo govorili da je zapravo Čelić jedan od najboljih primjera kada ljudi vjeruju i u svoj rodni kraj i u budućnost ovdje, kada se zaista tome predaju, da evo vidimo da se plodovi ubiru, pa možemo reći konkretno kroz tu jagodu koja može biti simbol razvoja ne samo Čelića nego i drugih dijelova naše države gdje jagoda može da uspjeva, pa i čak južnije u mojoj Hercegovini i tako dalje. Proizvodnja jagode u općini Čelić je postala brend u Tuzlanskom kantonu i Bosni i Hercegovini. Najveće zasluge svakako pripadaju poljoprivrednim proizvođačima jer su oni svojim zaslugama doprinijeli poticaj od njova Tuzlanskog kantona. Naravno, evo mi svake godine izdvajamo značajna sredstva za jagodičasto voće u opće poljoprivredu Tuzlanskog kantona. Poljoprivredni proizvođači na prostoru općine Čelić su ove godine, prethodne godine 2023. dobili poticaj u iznosu 2,3 miliona konvertibilnih maraka. Na sajmu je, iako zvuči nevjerovatno, najmanje proizvođača, njih danas predstavljaju njihova djela, jagode. A jagodari su na parcelama, koriste svaki moment da obave berbu i što prije prodaju jagodu. Nismo mnogo lutali da pronađemo jednog i provjerimo kakva je godina. Pa bila je dobra. Dobra je bila prodaja, dobra cijena. Bila je 7 maraka kila početku. Sabiru Đinoviću u poslu pomaže cijela porodica, tako je sa većinom proizvođača jagode kojih je ovdje registrovano 300. Njihova jagoda se prostire na površini od oko 60 hektara, uglavnom zatvorenog prostora. Vratimo se sajmu na kojem se predstavljaju pojedinci, kompanije i udruženja, svi oni koji su na neki način povezani sa proizvodnjom jagode. Posebno su interesovanje i apetit i ove godine izazvali štandovi udruženja vrijednih žena. Sajam prati bogat kulturno-zabavni i sportski program, a večernji sati su rezervisani za muziku uživo, još jedan razlog više da posjetite Čelić.